إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Na prvom mjestu sva hvala i zahvala pripadaju Allahu, uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje, vladaru sudnjega dana. Od njega pomoć i uputu tražimo i svjedočimo da nema drugoga Boga osim Allaha, a da je Muhammed alejhisselam njegov rob, njegov miljenik i posljednji Allahov poslanik. Najbolji među svim vjerovjesnicima i poslanicima, njihov vođa i predvodnik, imam i pečat svih poslanika i vjerovjesnika. Najljepše salavate i selame donosimo na njega, njegovu časnu porodicu, drugove, ashabe i sve one koji slijede put istine do sudnjega dana. Allahume amin. A zatim, cijenjena i poštovana moja braćo, cijenjeni vjernici, muslimani, u svjetlu ovih događaja koji su aktuelni u posljednjih mjesec dana, muslimani u očaju govore i postavljaju pitanje zbog čega i ko je kriv. I pošto čovjek u svojoj prirodi ima ono nešto što ga tjera da uvijek krivca nalazi u drugima, i mi tako kad hoćemo da nađemo krivca za ove događaje, vrlo često nam je dežurni krivac neki određeni vladar neke muslimanske ili islamske države. Pa krivimo vladare za to stanje i govorimo zašto nas oni ne povedu onako kako nama dolikuje, zašto nas oni ne usmjere prema ponosu. I tako, ne gledajući u sebe i u svoje mahane, tražimo krivicu u drugima. A možda bi trebali s vremena na vrijeme, i tome nas Islam uči, tražiti nekada krivicu i u samima sebi. Ima jedan doduše slab hadis, ali čije je značenje ispravno, u kojem stoji kema tekunu tuvalla alejkum. Kaže, onakvi kakvi vi budete, takvi će vam biti i vladari. Pa odakle dođoše ti vladari? Nisu valjda sa neba pali? Ne, nego su iz naših redova došli i postali vladari. Dakle, oni su iz naših redova i iz naših naroda. Pričamo i o lokalnim i o svjetskim vladarima i tako dalje. Pa ako ćemo da se žalimo na njih, treba i da znamo da su oni došli iz naših redova. I treba da pogledamo u ashabe Allahovoga poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Tu šaku ljudi koji su svijet na bolje promijenili.
zbog kvaliteta kojega su nosili i zbog dijela koja su radili. Pa kada su oni bili kvalitetni i bogobojazni i kada su, kako i Kur'an opisa, govorili kad god bi im se nešto reklo ili naredilo ili zabranilo, semi'na wa ata'na, Allah im dade da njihov vođa bude niko drugi do Muhammed sin Abdullahov, najbolje stvorenje koje je zemljom hodilo. Zbog ovih riječi semi'na wa ata'na, čujemo i pokoravamo se, da li nekom kuranskom ajetu ili nekom pozivu poslanika sallallahu alaihi wasallame, ali kod njih nije bilo kalkulacije i filozofiranja i uzimanja jednoga dijela vjere, a zapostavljanja drugoga i tome slično. Ono što mi se sviđa, to ću da prihvatim, a ono što ne godi mojoj duši, to neću da prihvatim. To kod njih nije bilo. Nego ako je to nešto od vjere došlo, a meni se ne sviđa, znači da je u meni problem. I znači da ja treba da odgojim svoju dušu, da ona to zavoli i da ona to prihvati. Tako su se oni ponašali. S druge strane imamo nas i našu generaciju i islamski umet danas, koji možda može svojim riječima govoriti semi'na wa ata'na, čujemo i pokoravamo se, ali vrlo često naša djela nešto drugo govore. Čujemo, ali znaš kako je, danas je drugačije vrijeme. Čujemo, ali je li to veliki ili mali grijeh? Čujemo, ali je li to farz ili je to sunet? Čujemo, ali brate, nemam vremena od posla. Semi'na wa asajna. Čujemo, ali se pokoriti nećemo. Čujemo ajete iz Kur'ana i čujemo hadise poslanika sallallahu alaihi wasallame, ali našim dijelima pokazujemo ove riječi koje jedan narod izgovori, a Kur'an ih zabilježi, semi'na wa asajna. Čujemo, ali se pokoriti nećemo. Nakon smrti poslanika sallallahu alaihi wasallame preuze hilafet drugi najbolji, Ebu Bekr iskreni, i on vlada 2 godine u pravdi i blagostanju. Nakon njega preuze hilafet treći najbolji, a to je Omer radijallahu anhu, i on nastavi da vlada u blagostanju. Nakon njega dođe Osman radijallahu anhu, a ljudi se iskvariše, a puno ashaba preseli, pa ostade malo dobrih, a puno nekvalitetnih ljudi. Pa nastadoše smutnje u islamskom svijetu, koje rezultiraše ubistvom ovoga dobroga čovjeka u njegovoj kući. Dok je Kur'an učio, Osman radijallahu anhu, halifa, vladar, koji je sjedio u svojoj kući, koja je bila okupirana nekih 40 dana od strane nekakvih pobunjenika, on nije htio da digne vojsku na njih. Nije htio da se zbog njega prolijeva krv, pa je sjeo u svojoj kući, postio danju, noću klanjao, a po čitav dan Kur'an učio. Pa preskočiše zidove njegove kuće i ubiše ga. Nakon njega vlast preuze Alija, također jedan od najboljih, brdo imana, ali nastaviše se smutnje. Nema kvalitetnih ljudi da ponesu zajedno s njim taj emanet. Pa ga neko upita, o Alija, kaže, za vrijeme Ebu Bekra sve lijepo bilo, za vrijeme Omera također, možda još ljepše. A šta bi ovo za tvoje vrijeme? Kaže, za vrijeme Ebu Bekra i Omera, ja i oni koji su kao ja su bili pomagači Ebu Bekru i Omeru. A sada si ti i tebi slični meni pomagači. Pa je tako kako je. Nije zbog vladara, nego zbog nekvalitetnih sljedbenika tih vladara. Mi kad čitamo Kur'ana iđemo na priču o faraonu i njegovom narodu. Pa u jednom od tih kuranskih ajeta Allah uzvišeni kaže فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ فَأَطَاعُوهُ. Kaže, faraon je poigravao se sa svojim narodom.
a oni su mu bili pokorni. On je govorio za sebe da je božanstvo, da je Bog, da je stvoritelj, da on stvara i usmrćuje, a oni su mu bili pokorni i klanjali su mu se. Iako znaju ljudi da on nije Bog. Ali eto, imaš vlast, možeš da radiš šta god hoćeš. Jel? Ako te puste, možeš da radiš šta god hoćeš. Allah uzvišeni u nastavku ovoga kuranskog ajeta ne kudi faraona. Ovo je jako interesantno. Kad bi samo čitali Kur'an i razmišljali o njemu. Ne kudi faraona, nego kaže innehum kanu qauman fasiqin. Oni su, kaže, zaista, njegov narod je, kaže, zaista bio narod koji je puno griješio, puno grijeha činio. Pa im je zato Allah dao takvoga vladara. I zato im je Allah dao da i tako ponizi taj vladar i odvede na kraju u poniženje i u istrebljenje. Allah uzvišeni u jednom od kuranskih ajeta kaže وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Jako interesantan kuranski ajet. Kaže, mi tako dajemo vlast jednim zulumčarima na drugim. Zbog onoga što su oni zaradili. Hajde opet da ponovimo kuranski ajet. Mi tako dajemo vlast jednim zulumčarima. Dakle, čovjeku koji je silnik i nepravednik. Dajemo mu vlast nad drugim i ostalim zulumčarima. Zbog onoga što su oni radili. Dakle, Allah daje vlast jednom silniku da vlada nad drugim zulumčarima i silnicima. Zar nije zulum neposlušnost Allahu uzvišenom? Zar nije zulum neobavljanje namaza? Zar nije zulum kamata u koju lako upadamo? Zar nije zulum nemoral koji se proširio među muslimanima? Zar nije zulum to što muslimani piju alkohol i što sjede na mjestima na kojima se pije alkohol? Zar nije zulum to što se muslimani kockaju? Zar nije zulum i zar nije zulum i zar nije zulum? Mogli bi da pričamo do sutra, a onda kažemo pa kako onda da Allah ne pošalje zalima, silnika i nepravednika da vlada narodom koji čini razno razne vrste zuluma. I zbog toga u komentaru ovoga kuranskog ajeta Ibn Abbas radijallahu anhu kaže inna Allahe idha radije bi qavmin walla emrahum hijarahum. Kada Allah bude zadovoljan nekim narodom ili kada je Allah zadovoljan nekim narodom, on da njima vlada najbolji među njima. وَإِذَا سَخِطَ عَلَى قَوْمٍ وَلَّا أَمْرَهُمْ شِرَارَهُمْ. A kada se Allah rasrdi na jedan narod, on da tim narodom vlada najgori među njima. Kažem ovo moleći Allaha uzvišenoga da oprosti meni i vama, molite ga i vi. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Zbog svega ovoga što rekao smo, a još puno bi se moglo reći na ovu temu, shvatamo možda da to stanje u kojem se muslimani nalaze, i mi i ostali muslimani ovoga svijeta, je stanje koje su sami izazvali svojim rukama. To nikako ne znači da ja kao musliman ne žalim za muslimanima koji su ugnjetavani, ubijani i tako dalje. Daleko od toga. Daleko od toga. Srce hoće da prepukne, ali tražim krivca u samome sebi. Pazite da ne idemo ništa dalje. 5 temelja islama, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, bunijel islamu ala hams. Islam se temelji, gradi na 5 stvari. Šehadetu da nema drugoga Boga osim Allaha, a da je Muhammed alejhi selam njegov poslanik.
Sad mi pretpostavljamo da svi ovdje znaju šehadet. Da svi znaju da ga izgovore i da svi znaju osnovne stvari, šta to znači taj šehadet i šta to taj šehadet sa sobom nosi. To bi morao da zna svaki musliman. Nažalost, gledali smo neke snimke tamo, da li beše iz Turske, gdje pitaju na ulici muslimane da izgovore šehadet. Kažu je čovjek musliman, jesi musliman, jesam, kako ide šehadet, ne znam. Ili počne pa nešto zabrlja, ne zna šehadet, da izgovori. I ne daj Bože da napravimo anketu, i ovdje možda kod nas. Ali hajde, pretpostavljamo, svi znaju šehadet. Drugi temelj islama, namaz, stup vjere. Jedan od 5 stubova vjere, namaz. Neke statistike tamo govore da oko 95% muslimana ne klanja redovno 5 dnevnih namaza. 95% umeta islama ne obavlja svoju prvu dužnost. I hoćemo da bude bolje stanje i hoćemo da nas sluša tamo neki vladar, neđe tamo na 3000 km od nas. A ja nisam klanjao sabah namaz. Jel mi kriv Erdogan što ja nisam klanjao sabah namaz? Jel te on jutros uspavao i nije ti dao da ustaneš i da klanjaš sabah namaz? Gledaju sebe. 5% ili manje od toga muslimana obavlja namaz. A hoćemo da budemo umet ponosa. I hoćemo da naša krv nešto vrijedi u svijetu. I hoćemo da budemo ponosni i dostojanstveni. A mi smo narod, kako kaže Omer radijallahu anhu, jedan od najponosnijih muslimana, kaže mi smo narod kojega je Allah uzvišeni uzdigao ovom vjerom. Pa kad god budemo tražili u nečemu drugome mimo ove vjere ponos, bit ćemo poniženi. Nećeš da klanjaš sabah namaz, onda znaj da ima onaj poznati hadis dugački, da šeitan sveže 3 čvora čovjeku na njegovom potiljku, pa ako ustane, spomene Allaha, uzme abdest, tako dalje, ti se čvorovi raskinu. Nisi klanjao sabah namaz, ovaj umet, većina ovoga umeta nije jutro sklanjala sabah namaz. Nije većina, nego 90 i nešto posto. I to je umet koji je zauzdan, kojem je šeitan na potiljku drži 3 čvora. I hoćemo mi ponos. I hoćemo mi da prestane prolijevanje nedužne krvi. A ono što je do nas nećemo da uradimo. Pune su ulice sa zastavicama ljudi, jutros ovdje na sabah namazu nije malo, možda 10 ljudi. Nije problem, klanjaju u nekoj drugoj džamiji. Ali kad bi klanjali svi, onda bi ova džamija i druge bi džamije bile pune. Mi moramo da se zadržimo na ovome. Sad će neko da kaže, Efendije, ni ti nemaš pojma, tamo u miru dece ti pričaš o namazu. Ako ne krenemo od sebe i ne popravimo svoje stanje sa Allahom uzvišenim, nastavit će se to tamo što je počelo dugi niz godina. I to traje već 70 i nešto godina, ako ne više. I to nije jedina boljka ovoga umeta. Imate koliko hoćete mjesta. Ali ako ti svoje stanje sa Allahom uzvišenim ne popraviš, onda će to ovako da se nastavi i ovako će uvijek da bude. I nikad se ništa pitati nećemo. Zbog toga mi znamo da je ponos u islamu, u pridržavanju ove vjere, ali najbolji među nama se puno ne pridržavaju ove vjere. Kod nas ako klanja 5 dnevni namaza, on je i hadžija, i šejih, i sve živo. 5 dnevni namaza, to je osnova vjere. To niko nije dovodio nikad u pitanje u ranim generacijama. Sad, ako to radiš, ti si najbolji musliman, nema bolji od tebe. Da ne nastavljamo dalje, da ne pričamo o zekijatu. I o tome kako muslimani, bogati muslimani, ne daju zekijat. Kako bogati muslimani koji su zdravi ne idu na hadž. Da ne pričamo o grijesima koje muslimani čine. I onda tražimo krivca u Erdoganu i u 5. i u 6. Šta ima to veze s tobom? Jesi ti obavio danas namaze propisane, a za to ćeš biti pitan i to možeš da uradiš. Zastavicu možeš da nosiš, na sabah te nema. I hoćeš ponos umeta. Nema od toga ništa. Ali džaba, lakše je upali tamo Ertugrula i gleda tamo i ono u živec onaj ponos islama, nakon toga ništa, odo na šišu, odo ovamo, odo onamo, namaz, pa inšala, otići ćemo na džumu, otići ćemo na Bajram kad bude jednom godišnje. Nema od toga ništa. Dok ne popravimo svoje stanje. I mislimo, braćo, na proces koji puno dugo traje. Ovo se neće završiti ni sutra, ni preko sutra, ni nakon možda 10 godina.
od sada počnemo svi da radimo na sebi, trebao bi dugi niz godina da muslimani nešto postignu u svijetu i da se organizuju na bilo koji način. Ali nije kasno i nije vrijeme da samo nešto negativno pričamo. Treba znati da ako bi se okrenuli Allahu i ako bi od Allaha zatražili pomoć i iskreno krenuli da koračamo putem Islama, sigurno bi doživjeli ponos i Islama i muslimana. Ali dok to ne uradimo, dok ne promijenimo sebe, dok ja lično ne promijenim sebe i svoj odnos sa Allahom, ništa bolje biti neće. Ništa, apsolutno ništa bolje biti neće. Ako analiziramo zadnjih 20 godina, sve je gore i gore što se tiče ovako umeta Islama i onoga što se radi muslimanima u svijetu. Sve je gore i gore. Sve dok se ja i ti ne popravimo, sigurno bolje biti neće. Allahu uzvišenog da molimo da nam oprosti grijehe, da nam se smiluje, da nam pomogne i da popravi naše stanje. Jer on uzvišeni kaže u svojoj knjizi: "Zalike bi anna Allaha lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." To je zato jer Allah neće promijeniti stanje jednog naroda sve dok taj narod ne promijeni samoga sebe. Njega uzvišenoga molimo da nam da snage da promijenimo prije svega sebe kao pojedinca, nakon toga naše porodice, nakon toga zajednice u kojima živimo, a nakon toga će sigurno doći promjena na svjetskom nivou i u umetu Islama i muslimana. Njega uzvišenoga molimo da nas proživi kao muslimane na sudnjem danu i njega uzvišenoga molimo da nas stavi zajedno sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme u džennetu el firdeusu bez polaganja računa. Amin ya rabbal alamin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah.